Svevišnji Allah dželle kaže: "Ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-sudur." Zna on zna poglede koji kriomice u ono što je zabranjeno gledaju. Uzvišeni Allah kaže: "On zna poglede koji kriomice u ono što je zabranjeno gledaju." Tako. Ovaj ajet, kaže Ibnu Abbas, kako je zabilježio Ibnu Šejbe, objavljen je povodom ljudi, kaže, koji stoje u jednoj grupi i pored njih prođe lijepa žena. I ovaj jedan prvi obori glavu, obori pogled. I kada ovi se vide da je on oborio pogled i oni se povedu za njim, jel tako, kaže, i mi bi trebali da oborimo pogled. Prošla lijepa žena, da ne bi gledali ono što je zabranjeno, pa obori. Kaže, kada ono obore poglede, onda je on ispod oka pogleda. I kaže, jedva čeka da oni obore pogled, da ne gledaju u njega, da bi on mogao iskoristiti, jel tako, tu priliku da pogleda u ono što je avret i što je zabranjeno. Inne sema wal basare wal fuade kullu ulaike kane anhu mes'ula. Zaista će čovjekov, znači vid i sluh i srce, za sve će to čovjek biti pitan. Za sve će to čovjek biti pitan. To su svjedoci za tebe ili protiv tebe.